Opština Stara Pazova raspolaže putnom mrežom dužine skoro 108 km, a od 2001. do 2013. godine u 5866 saobraćajnih nesreća poginulo je 136 lica, a teže i lakše je povređeno 2500 lica. U ovom periodu nije uspostavljen trend smanjenja broja poginulih, konstatovano je u strategiji bezbednosti saobraćaja usvojenoj na novembarskoj sednici lokalne skupštine. Političku podršku koju smo dobili u opštini Stara Pazova, pogotovo zamenika predsjednika opštine gospodina Gorana Vranješa i predsjednika opštine gospodina Radinovića, to je da izradimo jedan ovako značajan dokument koji će nam dati i dalje pravci i vizije kako da radimo u ovoj oblasti u narednih 5 godina. Ovaj dokument je urađen po uzoru na nacionalnu strategiju bezbednosti saobraćaja, što i jeste zakonska obaveza da on mora biti usklađen sa nacionalnom strategijom. Definisali smo konkretne ciljeve koji su također definisani i u nacionalnoj strategiji, a tiču se toga da se broj poginulih mora prepoloviti, da broj poginulih dece mora biti minimiziran, da posledice tipa teške telesne povrede i lako telesne povrede također moraju biti minimizirane. Mi smo u strategiji decidno precizirali koje su to vrednosti, odnosno one pokazatelje, i ono što je za lepo, da kažem, nije čudnovatno, nego jednostavno rezultat rada i svih dešavanja jeste da smo mi u prvih 11 mjeseci ove godine nismo imali nijednog poginulog na području opštine Stara Pazova. Strategijom su definisana pojedinačna zaduženja odgovornih subjekata, u prvom redu saobraćajne policije. Konkretno za saobraćajnu policiju, da ona mora biti opremljena, da ona mora vršiti redovno svoje nadležnosti, odnosno da vrši kontrolu regulisanja saobraćaja, da lokalna samouprava, odnosno Savez za bezbednost saobraćaja, mora vršiti konstantno projekte, edukacije, treninge i sve ono što može da utiče na promjenu svesti kod naših građana. Da vi kao mediji, bez vas ne možemo nikako, znači vi ste nam potrebni da prenosite značajne poruke, također i drugi ostali subjekti, upravljač puta, odnosno direkcija za izgradnju opštine Stara Pazova, da održava put u nivou kom treba da bude, da znakovi moraju biti postavljeni u skladu sa propisima i da bezbednost mora biti uvek na prvom mjestu. Šta je to što našim gledalcima, slušalcima, našim građanima na kraju krajeva garantuje da ova strategija neće ostati mrtvo slovo na papiru kada prođe petogodišnji period? Veoma dobro pitanje. Dakle, mi kada smo radili ovu strategiju, formirali smo akcioni tim, ja sam bio vodeći istraživač na ovom projektu izrade strategije, mi nismo uzimali nekog sa strane da nam radi ovu strategiju, jer su izuzetno velike cifre i skupi su dokumenti. Mi smo se trudili da zaista uradimo strategiju uz minimalna sredstva, a ono što je garant našim građanima, to je naš rad. Svake godine ono što mi uradimo, mi smo po zakonu dužni da skupštini opštine i građanima podnesemo izveštaj o našem radu. Naš rad se vidi na osnovu aktivnosti koje ćemo definisati u tom izveštaju. I prvi put godine mi ćemo podneti izveštaj i građanima i skupštine opštine. Uskoro će biti na sajtu poseban ogranak, znači vezan za rad Saveta za bezbednost saobraćaja, gdje ćemo sve naše aktivnosti koje smo radili tu prikazivati. Ukoliko ti efekti budu neostvareni, mi svako imamo pravo da više ne budemo na ovim funkcijama. Znači, građani su ti koji su nam dali povjerenje ovdje da budemo, da radimo s ovim stvarima, da ova sredstva naplaćenih novčanih kazni potrošimo u funkciji bezbednosti saobraćaja. Ako mi ne budemo radili, rezultati neće biti tu. Ako budemo radili i ako rezultati budu približno onim koje smo definisali, znaćemo da je naš rad uspeo.